ovdje napomena, kaže, da ne bi neko krivo pojmio i shvatio. Kad je neko u mogućnosti da nauči i sazna šerijatske propise i pravila i zna da mora poznavati pravilo pa raditi potom, a onda svjesno to zanijeće i zauzme se dunjalukom i nečim da ne bi saznao propise šerijata, a može da nauči, ne interesuju, što mi rekli, kaj mene ne interesuje šta je halal šta haram, a može da zna šta je halal haram, kaj takav je svjesno zanijeko i puno je takvi koji su ponijeli se dunjalukom, nisu htjeli da saznaju, a kad su mogli, znači mogao je znati, a nije htio da zna i uzeo je džehl da ga vodi, kaj šta mene briga šta knjiga kaže. Evo Allah, bit ćeš pitan. Ako si svjesno, znači u kufru nastavio i nećeš da učiš da se ispraviš, a možeš da naučiš, zato je ulema rekla da mora biti od dijela kufra šta? Da čovjek odbija svjesno da uči šerijet, kad može da uči. Znači neće, zna da to treba, ali neće. Zato audu billah, da momak hoda ako drsa, a neće u drs. Da je čovjek u džehlu, da ne pita, a može da pita, ima koga da pita. Može da sazna, neće da sazna, jer ta djela mogu biti upravo uzrokom da nema uzora i opravdanja za ono što čini. A kad radi, a ne zna, nije sazno, drugo, ali može da nauči, a neće, drugo.